Još nije poznato da li će Novak Đoković igrati na Australian Openu 2022. godine, a taj turnir bi po mnogo čemu mogao da bude istorijski. Ako se Novak pojavi i osvoji ga, postaće prvi teniser u istoriji sa 21 Grand Slam titulom. Za sada Đoković lidersku poziciju na čelu večne liste deli sa Rogerom Federerom i Rafaelom Nadalom. Sva trojica imaju po 20 Grand Slam titula, a Španac bi u Australiji mogao da dobije neočekivanu priliku za prelazak u vojstvo. Naime, bivši američki teniser i svjetski broj čuveni Jim Courier smatra da bi Rafa mogao da iskoristi Novakovo odsustvo i osvoji Australiju po drugi put u karijeri, odnosno da Đoković mnogo rizikuje nedolaskom u Melbourne. To će biti raskrsnica za Đokovića. Rafael Nadal bi mogao da ima šansu da osvoji Australian Open ako bude zdrav. Tada bi španski teniser imao po 2 trofeja na svakom Grand Slamu, što je uspjelo samo Novaku. Mnogo toga je na kocki, istorija tenisa je u pitanju, rekao je Courier i dodao da će početak sezone značajno odrediti dalji tok trke. Za Nadala je pitanje kako će posle svega reagovati njegovo stopalo, za njega mnogo toga nije išlo kako je želeo od Roland Garrosa. Mislim da je on i dalje favorit tamo, makar za nijansu je tu ispred Novaka pod uslovom da su obojica zdravi. Novak je favorit na svim ostalim turnirima, svakako na Wimbledonu. Kao što je poznato, Novak Đoković je rekao da se neće oglašavati o nastupu u Melbourneu sve dok se u javnosti ne pojavi zvanična odluka Australian Opena. Pre nekoliko dana Craig Till, prvi čovjek turnira u Melbourneu, izjavio da se nada da će Đoković učestvovati na Grand Slamu koji je osvojio rekordnih 9 puta. Da biste došli u državu Viktorija i učestvovali na Australian Openu, morate da budete vakcinisani. To je odavno predočeno teniserima, rekao je Tilly za medije u Australiji. Srpskog tenisera do kraja ove kalendarske godine očekuje još igranje za nacionalni tim u Davis Cupu.